Penzioneri su zanemarena kategorija, poručili su kandidati pokreta Uspješna Srpska nakon zajedničkog razgovora na gradskom trgu u Bijeljini, dodajući da je ovoj populaciji potrebna veća podrška. Danas smo imali priliku da u prijatnoj atmosferi porazgovaramo sa našim dragim penzionerima. To su ljudi koji su veći dio svog života posvetili radu u cilju stvaranja boljih uslova za njihov život, kao i život njihovog potomstva i svih budućih generacija, pa tako i samih nas. Pokret Uspješna Srpska će se u narednom periodu zalagati da ovi ljudi imaju uslove dostojnog čovjeka, uslove za život dostojnog čovjeka i da mogu da uživaju u plodovima svog dugogodišnjeg rada. Pokret Uspješna Srpska će se u narednom periodu boriti za popravljanje standarda penzionera i da im omogućimo apsolutno bolje provođenje njihovog trećeg ili zlatnog doba. A što se tiče njihovog zdravlja, Pokret Uspješna Srpska samom svojom profesijom i ljudima koji su tu angažovani, prisutni i prije osnivanja Pokreta Uspješnog Srpska se brinu o njihovim zdravljem, također to danas i radi. Suočeni sa mnogim životnim borbama, penzionerima u Srpskoj potrebno je mnogo toga, počev od većih primanja do kvalitetnije zdravstvene zaštite. Zato u mladim i stručnim ljudima vide sigurniju budućnost. Ja sam došao da podržim ove mlade doktore, poznajem ih lično. To su domaćinska djeca, školovani, pametni. Jednom treba, pozvao bi sve birače, jednom treba da dođemo pameti da izaberemo mlađe ljude, da ne odlaze, da nam ne odlaze doktori. Treba da dođu ovi mladi ljudi koji će podržati omladinu i nas penzionere, starije, da nas podrže, da bolje živimo. A ja imam pouzdanje u njih, to su tako divna djeca, divni stručnjaci, da ne bi došlo do odliva, inako nema ko da nas liječi. Moja poruka za stranku Uspješna Srpska da se podrže svi kandidati, to su dobri doktori koje je imenovao naš direktor, vjerovatno, Zlatko Maksimović, isto koji je jako dobar i uspješan. U zadnje dvije godine puno je uradio za medicinski centar i za bolnicu, da smo svi u gradu, kako bi rekao, sigurniji što je on na čelu i mogu reći da je on menadžer u zdravstvu, dovodi iz drugih država najbolje doktore da pomažu pacijentima i našim građanima. Iz pokreta Uspješna Srpska poručili su nakon razgovora sa penzionerima u Bijeljini da je potreban bolji sistem zaštite treće životne dobi.